dragi gledalci, dobar dan, pratite turističku emisiju Aranžman. Još jedna postsezona je za nama. Po najavama do skorašnje vlade, rekordna je. Ipak, postavlja se pitanje, uprko svim brojkama koje smo mogli čuti o ostvarenim prihodima, da li smo i hoćemo li osjetiti benefite? Odgovore na ovo, ali i druga pitanja, daće nam profesor dr. Rade Ratković, dekan Fakulteta za biznis i turizam iz Budve. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, nama je dobro jutro u Budvi, još uvijek bolje vas našao. Da, evo ja sam u najavi kazala da već imamo neke prognoze da je rekordna sezona i postavila sam pitanje hoćemo li osjetiti benefite i jesmo li ih možda i u nekoj mjeri već osjetili. Da, pa ja bih prvo želio da apelujem da se od te tradicije da svaku godinu proglašavamo rekordnom, distanciramo, jer to nema uporišta u realnosti, to je nekako više političko nego ekonomsko nadmetanje i tako dalje. Mi smo završili sezonu, ona je bila relativno kratka, jer za ovih 11 mjeseci imamo podatke, nemamo za cijelu godinu još uvijek i nemamo podatke osim za kolektivni smještaj, a to je možda 10% kapaciteta u turizmu je kolektivni smještaj. Ono ostalo još ne znamo, valjda će biti u februaru procjena. E sad, na bazi osnovnih smještajnih kapaciteta i kolektivnih, mi smo znači za 11 mjeseci ostvarili neku popunjenost kapaciteta od 27%, jel? Što je duplo niže od ostalih turističkih zemalja Mediterana. Znači, mi smo duplo gori od konkurencije po stepenu korištenja kapaciteta, i onda je zbilja neumjesno govoriti o rekordima i o velikim uspjesima. Dobro je što imamo i to, jel? Onda nismo penetrirani na glavna evropska tržišta, naročito nismo penetrirani na organizovani turizam, vratili smo se na siromašni region na kome ne možemo da imamo dobre poslovne rezultate. Mi ćemo poslovne rezultate turizma znati tek negdje u julu ili početkom avgusta, kada centralna banka, ako nastavi taj posao i dalje da radi, sabira bilanse. I recimo, prošle godine smo imali 18 miliona gubitka u turizmu, jel? Preprošle godine smo imali 50 miliona gubitka u turizmu. Godinu dana ranije, znači one krizne 20. godine, je bilo skoro 200 miliona u gubitku, tako da treba da sagledamo realnost i da pokušamo da restrukturiramo, da primjenjujemo strategiju razvoja turizma, da pokušavamo da se vratimo na organizovana tržišta, što ne radimo iz poznatih razloga kod nas, jer smo preokupirani izborima, političkim događajima, popisima i tako dalje i tako dalje, tako da za ono što život znači malo vremena ima. Prema tome, završena je godina, bili smo bolji od prethodne godine, ali to nije za utjehu, jer je nisko korištenje kapaciteta. Ono će na nivou godine biti isto oko 27%, što je znači jako malo i što turizmu ne može da da ekonomsku održivost. Dakle, mi treba da se ujedinimo, znači u Crnoj Gori, i realni sektor i vlasti, pošto je turizam djelatnost od posebnog značaja, i da krenemo u neku reformu turizma, znači restrukturiranje naše ponude i prilagođavanje zahtjevima zapadnih gostiju, ako želimo da imamo održiv turizam, i da se repenetriramo kao sve zemlje Mediterana na najjača tržišta Evrope, jer mi govorimo da smo svi za Evropu Govorimo li na... tim najjačim tržištima, da li su to upravo ta pomenuta Njemačka, Ujedinjeno Kraljevstvo, skandinavske zemlje, da li su to ta tržišta kojima mi moramo pribjegavati, od kojih možemo osjetiti tek onda kada oni dođu kod nas neke benefite? Upravo su to ta tržišta koja su dugosezonska, koja rano počinju, koja kasno završavaju i na kojima bazira turizam Mediterana. Počevo od Portugala pa do Turske, svuda su ta tržišta primitivna, njemačko tržište, tržište Velike Britanije, skandinavske zemalja, francuske, jel? I po našoj marketing strategiji, koja nije primjenjivana, donešena je 2018. godine, to su primarna tržišta, ne treba ni druga zanemarivati, ali ako želimo da budemo na zelenoj grani, da imamo turizam koji nam
daje povoljne ekonomske benefite i ekološke i socijalne. Vidite da nama stanovništvo nije zainteresovano za rad u turizmu zbog kratke sezone i malih plata, a te plate ne mogu da budu velike jer nemamo dovoljnu popunjenost kapaciteta, a ona je nedovoljna jer nismo na pravim tržištima. Tako da moramo taj Ali cirkus virtuos. imamo s jedne strane prognozu da je ovo možda i rekordna godina, rekordna posjećenost, sa druge strane možda i malo i kontradiktorno jer nemamo sredstava da isplatimo radnike. Da, pa nemamo mi sredstava, znači ne može biti rekordna, jer nema para od sezone koja traje 2,5 mjeseca, 3. Nama se mali hoteli, većina njih, otvara početkom jula, jel tako, a zatvara sredinom septembra. Na Tako je. tako kratkoj sezoni niti možemo imati, ne možemo imati zadovoljne radnike, čak da su za to vrijeme i dobre plate. Jer šta će ona ako radi 3 mjeseca u godini, od čega će da živi ostale mjesece? Tako da zbilja trebamo da pogledamo u oči realnosti, da sebe pogledamo dobro u ogledalo i da krenemo da reformišemo turizam. Mi imamo sve potencijale. Ovo je po mišljenjima mnogih teoretičara turizma, istraživača turizma i inače istraživača, jedna od najljepših zemalja na svijetu. Znači na Mediteranu smo, imamo more, imamo planine, imamo uslove za sve vrste turizma, a tavorimo u gubicima i gađamo se rekordima kojih nema. Da. Kako komentarišete evo zimsku turističku sezonu? Čini li vam se da su ovi novogodišnji i božićni praznici privukli veći broj gostiju, evo ne samo iz Crne Gore, možda čak iz regiona i kako komentarišete sam ovaj ulazak u zimsku turističku sezonu? Pa tu imamo jednog neprijatelja, to je klimatske promjene. Evo, po našim skijalištima imamo reportaže, nema snijega, nema gostiju u hotelima, tako da je to problem i toga problema treba da budemo svjesni. A što se tiče dočeka nove godine, to je kod nas tradicija da imamo mega događaje, međutim problem je što je to kratko, slatko, ali kratko. Mnogi ne otvaraju svoje objekte jer ne mogu da prodaju robu koju su nabavili, i poslije treba da zatvaraju pa da opet otvaraju, znači to je problem. Što se tiče zimske sezone, mi treba opet da se ugledamo na ostale zemlje Mediterana. Kuriozitet je vjerovatno, ljudi imaju drugačija očekivanja, vjerovatno svi misle da najdužu sezonu imaju zemlje koje imaju zimske turističke centre, jel, Da. ski turizam i tako dalje, a to nije tačno, nego zemlje Mediterana. U mrtvoj sezoni Španija, Portugalija, Italija, ne znam, Grčka, pa počinje i Hrvatska da dostiže te standarde, imaju popunjenost kapaciteta između 40 i 50%. A zašto imaju? Zbog zaleđa i ruralnog turizma. Znači, ako ne mogu da u novembru, decembru da se kupam u moru, mogu da idem po vinarijama. Mi ih imamo, već su počele, samo ih treba podržati. Mogu da uživam u raznim gastrofestivalima. Morat ću da samo izvadim, mogu da uživam u raznim gastrofestivalima, kojih recimo u Grčkoj ima nekakvih 15 do 17 vrsta koje prate te događaje. I zahvaljujući tome i šetnjama po divnim lokalitetima prirodnim, kakvih mi imamo na pretek, imamo dugu sezonu, imamo hotele, ljudi borave u hotelima i posjećuju okolne gastrocentre i To jest, učestvuju u čini tim mi se događajima. idealno rešenje za ove periode za periode proljeća i jeseni, već kada Idealno, nisu idealno je to. zimska sezona Čak i toliko za ove kada mrtve mjesece. imamo, da. Čak i za novembar, decembar, januar, februar, mart. Jer kod nas su povoljne klime. Evo danas pobudio, možete da šetate. Sad je 9 stepeni, bit će 12, bit će možda i 13 stepeni. Sunce se pojavilo, to je idealno za šetnju. Jer, ali trebamo da imamo motive da se šetamo. Ne možemo doći u prazna sela gdje niko ne živi i nema tih gastrofestivala koji bi trebali svaki 15 dana da se održavaju. Evo, pored pomenutih potencijala, svakako ja bih pomenula potencijale Crne Gore u smislu kongresnog, vjerskog i zdravstvenog turizma o kojem se čini mi se i najmanje govori. Sigurno i to su potencijali. Znači ovo je osnovno, da kažem, kupalični turizam primorski i turizam tematski, planinski, sa naglaskom na ruralni ekoturizam. To su dva glavna stuba, a ovo je sada dodatno, kongresni turizam, vjerski turizam, da imamo goste iz zemalja o kojima smo govorili. Mi bi imali manastirske ture kao što smo nekada imali, jel? Koje bi išle duž cijele Crne Gore pa se završavale sa Srbijom, Kosovom i tako dalje, i jer goste sa tih tržišta imaju
svoju kulturu, da posjećuju kulturno-istorijske spomenike. To je jedan vid kulturnog turizma, jer imamo i hodočasničkih mjesta u Crnoj Gori koja bi mogli da takođe penetriramo na tržište, da to upakujemo u neke pakete. Tu je prije svega manastir Ostrog, ali imamo i po Boki 7 hodočasničkih mjesta. Znači, ovo što ste pomenuli, sve su to naše šanse, ali moramo da se tome posvetimo, da to prilagodimo i upakujemo u jedan dobar paket koji je privlačan gostima sa zapadnoevropskog tržišta, koji malte ne putuju cijele godine. Da, evo, dolazite iz struke, najbolje ćete nam reći, najbolje ćete nam kazati koji bi to trebao da bude prvi korak kada bi mi sve benefite turizma mogli da iskoristimo na pravi način i kada bi ne samo privreda, već i svi građani osjetili potencijale koje nam pruža Crna Gora. Pa tu je da na potezu je država. Znači, mi bi prvo trebali da omogućimo umrežavanje naše hotelske industrije i da imamo modele za umrežavanje. Mi u našem zakonu o privrednim društvima te modele nemamo, tako da ne možemo da pravimo poslovna udruženja, kao što mogu ostale zemlje, nego se udružujemo vještački kao NVO. Recimo, nama je CTU, je tako, Crnogorsko turističko udruženje, NVO, jer nema modela u zakonu da bude poslovno udruženje, a trebalo bi da bude poslovno udruženje. A mi ako se ne umrežimo kao hoteli, mi nemamo šansi ove male hotele da dovedemo na zapadno tržište. Dakle, prvo moramo tu zakonsku izmenu da napravimo, drugo trebamo da donesemo novi zakon o turizmu, na njemu se radi. Sad je nedavno Hrvatska donela novi zakon koji je potpuno u skladu sa Evropskom unijom i glavna tačka tog zakona je upravljanje održivim turizmom. Kako postići održivost turizma? A mi srljamo na održivi turizam. Vi vidite da se po našim i primorskim, pa nažalost i po planinskim mjestima grade stanovi, takozvani kondo hoteli, koji su prije svega stanovi, koji narušavaju prirodu, koji stvaraju neku vještačku gužvu, koji nisu privlačni za turiste. Znači, to nam je jako važno. I drugo, napravljen je nacrt prostornog plana, treba da se, koji je vrlo važan za turizam na Crne Gore, na državama prostornog plana, treba da se otvori ta javna diskusija o njemu i da se taj plan usvoji i da se počnu praviti lokalni planovi koji će biti u skladu sa tim, da bismo mogli da se razvijamo u pravom smislu riječi. I drugo, taj plan je na neki način updateovao i našu strategiju razvoja turizma i mi bi trebali da napravimo jednu strategiju koja seže makar do 40. godine. Jer ova sad što imamo i stiče nam iduće godine. Pa ćemo biti bez strategije, to isto kao noću po šumi idemo bez baterije, bez vatre, pa će zagazimo. Znači, moramo time da se bavimo, moramo da reorganizujemo destinacijski menadžment. Znači, mi imamo zastareli destinacijski menadžment koji je vezan za opštine, za ministarstvo i kojim se upravlja ne na bazi javno-privatnog partnerstva, nego na bazi državnih odluka gdje vodeću ulogu imaju političke partije, a ne privredni subjekti. A političke partije se ne bave ni skijanjem, ni vjerskim turizmom, ni gradnjom hotela, nego se bave nečim drugim, a sad smo u situaciji da je to sve ispolitizovano. Znači, moramo to da vratimo. I drugo, što je posledica toga, moramo da imamo upravljački sistem. Mi ne znamo koliko hotela imamo u Crnoj Gori, koliko imamo smještajnih kapaciteta u Crnoj Gori. I posle ovog popisa, vidio sam šta pitaju, mi nećemo ništa više o tome znati, nećemo znati koliko imamo vikend stanova, vikend kuće i tako dalje. Dakle, moramo da napravimo te baze podataka, kada imamo informacijalni sistem i da obuhvatamo kompletan turistički promet. Mi sada govorimo samo promet u kolektivnom smještaju, a kolektivni smještaj je 10% kapaciteta ukupni koji imamo. Ono ostalo je takozvani privatni smještaj ili porodični smještaj ili komplementarni smještaj, kako ga već ko naziva. Dakle, moramo da napravimo jedan sistem kao što imaju u Hrvatskoj, tipa i Visitor, je tako, i druge zemlje imaju. Oni su među posljednjima to napravili, njihov je i po najbolji taj sistem. To im je finansirala Evropska unija iz grantova, mogla bi nama da finansira, mada to nije nekakva velika investicija, ali zašto ne iskoristiti evropske pare ako smo iskreni kada kažemo idemo u Evropu. Znači, Da. puno toga moramo da sredimo da bi mogli da radimo. Onda da napravimo marketing plan kako da nastupamo, odnosno da oživimo onaj koji smo imali 18. godine, da ga updateujemo i da prema tome radimo, i da idemo na organizovana tržišta, jer mi smo kao i Dubrovnik aviodestinacija. Nama bez organizovanog turizma ne može biti dobre sezone, ne možemo da održimo koncept kontinuiteta punjenja ili, kako mi kažemo u turizmu, koncept toplog kreveta. A to je, znači, počinjemo negdje za
za katolički uskrs i onda imamo punu sezonu, puno punjenje do novembra mjeseca i grupa izađe, grupa dođe, ne damo da se krevet ohladi. I onda ne gubimo ni jedan dan, ni jedan sat praktično i onda to dovodi do pozitivnog rezultata. Da, jasno. Gospodine Ratkoviću, hvala vam puno na izdvojenom vremenu što ste govorili za televiziju Nikšić i što ste nam ovako na jedan kraći način sve detaljno objasnili, uputili, makar nadležne institucije u kom pravcu treba da idu. Hvala i vama i drago mi je da postavljate prave teme, a turizam je prava tema za Crnu Goru. Hvala još jednom. Hvala i vama. Prema svim pokazateljima, 2023. godina je za javno preduzeće za nacionalne parkove Crne Gore bila rekordna. Pored dobre posete i prihoda, ističu da je veliki uspjeh zabilježen kada je u pitanju borba protiv svih vrsta nezakonitih aktivnosti i zaštita biodiverziteta. Prihodi su prevazišli planirani i već u oktobru je preduzeće bilježilo prihod od preko 3 miliona eura, što je za 120% više u odnosu na prethodnu godinu, dok je u svim parkovima zabilježen veći broj posjetilaca. Što se tiče posjećenosti u svim parkovima, zabilježen je veći broj turista, a najveći broj ljubitelja prirode boravio je u Nacionalnom parku Dormitor. Naši podaci govore da je u parkovima boravilo preko 685.000 posjetilaca, što je u poređenju sa 2019. godinom, koja je bila rekordna do sada za oko 100.000 posjetilaca više. Smatram da su ovi podaci rezultat intenzivne istrajnosti, posvećenosti timskog rada svih kolega, a meni kao rukovodiocu su posebno za ponos. Ovo nas i dodatno motiviše, obavezuje da uložimo napore i da naredna godina bude uspješna, ali u skladu sa zaštitom prirode i održivim razvojem. Prioritet javnog preduzeća za nacionalne parkove Crne Gore je zaštita prirodnih i kulturnih vrijednosti parkova. Samo uz očuvana, zaštićena područja možemo očekivati dobar poslovni rezultat. Sve aktivnosti koje su intenzivirane prije turističke sezone rezultirale su rekordnim prihodima koje nisu zabilježeni u istoriji poslovanja javnog preduzeća za nacionalne parkove. Martinović je istakao da je prioritet ovog preduzeća zaštita prirodnih i kulturnih vrijednosti parkova, jer samo uz očuvana i zaštićena područja može se očekivati dobra posjećenost. Podsjetio je i na jedan od gorućih problema sa kojima se uprava preduzeća susrela, a to je prisustvo određenih nelegalnih aktivnosti u parkovima. Prioritet nam je bila borba protiv ovih aktivnosti koja je u prethodnih godinu dana intenzivirana. Rezultat sa terena govore da smo na pravom putu i da je u svim parkovima neophodna organizovana kontrola i jačanje službe zaštite kako bi imali očuvan prostor i biodiverzitet. Kada su nelegalne aktivnosti u pitanju, ističemo da je njihov broj smanjen na minimum. U cilju povećanja efikasnosti, menadžment nacionalnih parkova radi na unapređenju materijalno-tehničkih sredstava, uključujući nabavku novih uniformi i opreme za potrebe nadzornika, dodaje Martinović. Početkom 2023. godine je unapređena je saradnja sa Upravom policije, Upravom za inspekcijske poslove i NVO sektorom. Nastavak ove saradnje i zajedničke akcije sa spomenutim institucijama imaju potencijal za još bolje rezultate u narednoj godini. Također, posebno želim da istaknem rezultate u borbi protiv krivolova u Nacionalnom parku Skadarsko jezero, gdje je, zahvaljujući intenzivnim aktivnostima službe zaštite, osjetno smanjen broj nelegalnih aktivnosti. Službe zaštite su na terenu 24 časa, to je veoma težak, odgovoran, zahtjevan posao. Velika posvećenost i timski rad na zaštiti biodiverziteta donio izvanredne rezultate, a radu na terenu prethodilo je usvajanje strateških dokumenata, to jest planova upravljanja za svih pet parkova. Usvajanje ovih dokumenata bilo je jedno od mjerila iz akcionog plana za poglavlje 27, pa samim tim i prioritet, budući da se na usvajanje istih čekalo duže od 3 godine. Fokus javnog preduzeća za nacionalne parkove Crne Gore jesu stručna i fizička zaštita. S tim u vezi, stručna služba je imala izvanredne rezultate kada je u pitanju istraživanje flore i faune na području nacionalnih parkova, tako da se možemo pohvaliti i nekim novim vrstama za nacionalne parkove, kao što je u pitanju šareni tvor u Nacionalnom parku Prokletije. Također, pristupili smo jednoj od konzervacijskih mjera kad je fauna u pitanju. U toku je izrada idejnog rješenja za kućicu na Kraljevo kolo u Nacionalnom parku Biogradska gora.
Iz razloga što u tom nacionalnom parku, zapravo u toj kućici, je najveća kolonija malog potkovičara, ne samo u Crnoj Gori, nego i u Evropi. Tako da je preduzeće prepoznalo značaj ove vrste faune i nadamo se da ćemo u toku 2024. godine da imamo adaptiranu kućicu kako bismo sačuvali najveću koloniju malog potkovičara. Nastavili smo da radimo na inventarizaciji biljnih vrsta na području svih pet nacionalnih parkova. U planu nam je da u toku 2024. godine instaliramo smart sistem, to jeste da uradimo digitalizaciju podataka kada je u pitanju i stručna služba i službe fizičke zaštite. Negdje u martu mjesecu bismo trebali da imamo prvu obuku za taj smart sistem, kako bismo omogućili menadžmentu da najlakše upravlja zaštićenim područjima. Pomoćnica direktora za financijske i opšte poslove Marinela Đuretić istakla je da su izmenom odluke o naknadama uz podršku nadležnih institucija ostvareni prihodi na znatno višem nivou u odnosu na prethodne godine, što je dovelo do financijske stabilnosti poslovanja. Menadžment preduzeća posebnu pažnju tokom prošle godine posvetio je poboljšanju uslova rada zaposlenih. Usvajanjem kolektivnog ugovora u decembru prošle godine izvršeno je usklađivanje zarada u javnom preduzeću za nacionalne parkove Crne Gore sa zaradama u javnom sektoru, dok su izmjenama i dopunama kolektivnog ugovora u junu ove godine zarade dodatno uvećane. Zahvaljujući ostvarenim rezultatima, obezbijedili smo redovnu isplatu zarada zaposlenima i nakon drugog povećanja. Naslijeđeni poreski dug iz ranijeg perioda u iznosu od 860.000 eura se redovno isplaćuje u jednakim mjesečnim ratama shodno potpisanom reprogramu poreskog duga sa upravom prihoda i carina. Pomoćnik direktora za kontrolu i monitoring Stefan Ivanović istakao je da je preduzeće tokom 2023. godine postavilo rekorde kada je riječ o naplati ulaznica i ostvaren je rast od nekih 48%. Nacionalni park Lovćen u odnosu na prošlu godinu obilježi rast od 50%, Biogradska gora 22%, a naš najveći nacionalni park, koji nam dakle najviše prihoda donosi i koji posjeti tradicionalno najveći broj gosti, nacionalni park Dormitor, ima rast od 48% u odnosu na prošlu godinu. Javno preduzeće za nacionalne parkove Crne Gore već je u pripremama za narednu turističku sezonu, a svoju ponudu koja se zasniva na aktivnom odmoru prezentovali su na značajnim sajmovima turizma u Evropi. Za ovu godinu planuje realizacija brojnih projekata i infrastrukturnih ulaganja u turističku infrastrukturu u svim parkovima. Posvećeni smo naravno i nezaobilaznoj edukaciji najmlađih za koje je planiran projekat koji će obuhvatiti i veći broj djece različitih uzrasta sa ciljem podizanja svijesti u najranijem djetinjstvu o nacionalnim parkovima. Naš zadatak je da djeca iz naših osnovnih i srednjih škola budu naši zaštitnici prirode i naši mali zaštitnici prirode i naši rangeri. Svakako da naši zaposleni već sada koriste lijepo vrijeme i da su već sada na terenu kako bi naredna godina i naredna sezona bila dočekana spremno za sve ljubitelje prirode i za naše posjetioce. Iz nacionalnih parkova Crne Gore podsjetili su da je cijena godišnje ulaznice od 13,50 eura prošle godine naišla na veliko interesovanje posebno domaćih posjetilaca, te da je cijena ostala nepromijenjena. I već sada ljubitelji prirode mogu je kupiti u parkovima i u upravi nacionalnih parkova Crne Gore u Podgorici. Crnogorsko turističko udruženje već 15. godinu za redom organizuje turističku novu godinu. To je prilika da se sumira prethodni period, ali i sagledaju uslovi u kojima dočekuju zimsku turističku sezonu. Turistička privreda hoće konstruktivnu saradnju sa novom vladom i nada se da će konačno dobiti svoje ministarstvo, te da će najvitalniju i najprofitabilniju privrednu granu voditi kompetentan kadar. To je na tradicionalnoj proslavi turističke nove godine poručio predsjednik Crnogorskog turističkog udruženja Žarko Radulović. Mi smo imali više poteškoća iznutra nego izvanka. Mi smo više štete sebi napravili iznutra nego što smo mogli da doživimo izvanka. Recimo ratovi u okruženju, pa i korona i sve te nedaće su same po sebi bile značajne. Ali imali smo značajne, da kažem, probleme koje smo mi sami sebi stvorili, ukidanje Montenegro Airlinesa, 30 kolo od ruka pravde,
više zbog političkog marketinga nego zbog suštine i ekonomske koristi, skoro zanemarljivo na nivou statističke greške, ako ima nekog boljitka od toga posla, a pola godine smo izgubili oko toga u polemici. Donošenje odluke da se podigne taksa u sred sezone za 1,5 euro low cost kompanijama, izgubili smo 30 i nešto konekcije u zimskom periodu. Mi to već sad osjećamo. Ja kažem ovako, sve je dobro što se može popraviti. Ja znam da to će po našim leđima da puce, jer nema ko drugi da zaradi taj novac bez mi, ali dobro je ako možemo to da popravimo. Samo da ne bude grešaka takvi koji su nepopravljive na duži vremenski period kao što je Montenegro Airlines. Radulović je naglasio da se turistička nova godina proslavlja 15. put, te da su turistički poslanici povezani i solidarni. Iznad svega posvećeni stalnom poboljšavanju rezultata koji, kako je naglasio, moraju i mogu biti bolji. A mi koji se bavimo znamo koliko bi mogli da imamo turista. Mi treba da imamo sezonu cijele godine. Cijele godine na različitim nivoima, znači špic sezone, ljeto, kad je zimski turizam u pitanju, sjever i centralni dio Crne Gore je špic sezone. I u tim među prostorima da imamo jedan lagani, ajde da kažem, posao, gdje bi dolazili i dalje gosti, ali oni ne mogu sada da dođu, jer mi smo ostrovska zemlja, jedino avionu možete da dođete, pogotovo zimi, jednostavno do Crne Gore, tako da ovu zimu mi već trpimo posljedice nekih nesretnih odluka, neznavenih. Ja mislim da nije tu bila namjera, nego jednostavno neznanje. I moramo da definitivno, ja se nadam od ove nove vlade, da će stavljati kompetentne ljude na ta mjesta na koja treba da budu kompetentni. Predsjednik odbora Udruženja turizma i ugostiteljstva Privredne komore Crne Gore Ranko Jović pozvao je vladu da se aktivnije uključi u rješavanju problema sa kojima se suočava zimski turizam. Turistička privreda je jako puno imala izazova u 2023. godini. Očekujemo od vlade da te izazove pokušamo da riješimo. To je prvashodno se misli na zimski turizam. Svjedoci smo sad situacije sa vremenom. Znači, osnježavanje u Crnoj Gori mora se podhitno riješiti. Moraju se završiti projekti Cmiljača, Žarski, Hajla. Mora se riješiti putna infrastruktura. Ono što brine turističku privredu je svakako aviodostupnost. Naša zemlja mora da ima linije tokom cijele godine i očekujemo strategiju prema aerodromima i prema nacionalnoj aviokompaniji. Ono što je važno kao privredna komora što se odavno zalažemo, to je stalni sezonski radnik. Mislimo da bi s time postigli da ljudi ostaju da žive i rade u Crnoj Gori. To bi imalo višestruke benefite, ljudi bi zasnivali porodice i ostajali da rade tu. Mogli bi da budu kredibilno sposobni prema bankama da ostvaruju svoje druge ciljeve kao što je stan i sve ostalo. Sumiranjem rezultata tokom turističke nove godine i ovog puta pokazali su koji su najdominantniji problemi sa kojima se suočavaju turistički poslanici i radnici tokom cijele godine. Nakon niza sjajnih nastupa kojima je završena 2023. godina, dočekana nova godina i proslavljen Božić, Podgorički Pazar nastavlja da oduševljava građane i posjetioce koncertima domaćih i regionalnih izvođača, pa sve tako do 15. januara. Na Podgoričkom trgu nezavisnosti nastupio je muzičar i hitmaker Marko Luis, koji se rado vraća u Podgoricu. Ističe da posebna konekcija sa crnogorskom publikom traje još od njegovih prvih nastupa, pa sve do danas kada ima uspješno izgrađenu solo karijeru. Baš neki prvi koncerti koji se desili, to su bili, jedan od njih je koncert u Podgorici u Kids, Budutomović, i to je stvarno nezaboravan koncert. I onda od tada je publika moja ovdje samo rasla i širila se i nekako znam da svaki put kad dođem ovdje da me očekuje dobra raja. Muzičar je opravdao povjerenje publike svojom sjajnom energijom i emotivnošću koji raznovrsnim repertoarom kojim su se smjenjivale hit pjesme kao što su Čutaću, Bonita, Ruse kose, Ružice, Rokabaj. Ja volim da zabavljam ljude, super što to zabavlja ono što mene zabavlja i to je ta kombinacija različitih žanrova, neki kontrasti i tako dalje. Cilj mi je da svi lepo provedemo i da svi plačemo i da svi smijemo. Da, evo, snimio sam Beskraj Unplugged album koji će izaći na proleće. Planiram i neku Unplugged turneju
Naravno, sad je vreme od februara, januara, februara do maja da se radi malo na novom materijalu, tako da planiram da radim nešto novo. Luis je ovom prilikom u Crnoj Gori ekskluzivno izveo i nove pjesme numeru Ne radujemo se, koje je snimio u saradnji sa legendarnim Dinom Merlinom i Marcellom. Svaka saradnja nosi neko novo saznanje i pogotovo kad eto, čast mi je da sam sarađivao sa takvim muzičarim kao što su Dino, Merlin i Marcello. Oni su prvo što su iskusni, drugo što imaju nevjerojatnu diskografiju za sebe i pored toga što mogu puno da naučim, stvorilo se jedno divno prijateljstvo. Nakon senzacionalnog nastupa u Podgorici, Luis planira da na proljeće objavi novi album. Uvaženi gledaoci, s ovom pričom završavamo današnje druženje. Hvala vam na pažnji, pratite nas i narednog četvrtka od 19:30. Do gledanja.